Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su većinom glasova usvojili projekat javno-privatnog partnerstva za poveravanje komunalne delatnosti održavanje lokalne putne infrastrukture. Naime, Vlada Srbije je odobrila ovaj projekat po kome bi u narednih 5 godina putna mreža na teritoriji opštine Stara Pazova bila rekonstruisana i održavana u sklopu pomenutog projekta. Zeleno svetlo je dobio i plan generalne regulacije Nove Pazove, razrešen je i imenovan jedan član školskog odbora škole u Vojki i usvojen predlog o prestanku radnog odnosa Radoju Blagojeviću na funkciji člana opštinskog veća zbog odlaska u starosnu penziju. Saglasnost su dobile izmene i dopune programa poslovanja javno-urbanističkog preduzeća Urbanizam, javnog preduzeća Opštinska stambena agencija i javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Povodom ove tačke dnevnog reda čuli su se predlozi o rešavanju problema divljih deponija, pri čemu su odbornici, a zaposleni u Čistoći, izneli podatke o akcijama odnošenja kabastog otpada, uprkos kojima se stalno po obodima naselja otpad nepropisno baca, a za čije se otklanjanje neprestano angažuje njihova mehanizacija. Javna preduzeća i ustanove usaglasile su svoje finansijske planove sa iznosom odobrenih aproprijacija na osnovu novog budžeta opštine, a isti su usvojeni na 14. sednici lokalnog parlamenta. Također su usvojeni rebalansi finansijskih planova svih 10 mesnih zajednica u opštini, a koji su usaglašeni sa opštinskim budžetom koji je usvojen na prethodnoj sednici Skupštine opštine Stara Pazova pre mesec dana. Odbornička pitanja su se odnosila na komunalno uređenje, a u posljednje vrijeme praksa je da se odbornička pitanja podnose i u pisanoj formi.